Ovaj koncert je takav da bi građani trebali da ga vide zato što će čuti neke stvari koje da sada nisu čuli. Sevdalinke znaju svi šta je, međutim prvi puta će da čuju ilahije. Najveći dio građana i ne zna šta su ilahije. Ilahije su vjerske duhovne pjesme kod muslimana koje su počele još u krajem 16. vijeka, a doživjele su procvat svoj početkom 17. vijeka do danas. I najveći dio tih ilahija je tokom istorije kroz vrijeme prerastao i u sevdalinke. Tako da je veliki broj sevdalinki koje mi sada znamo kao sevdalinke, one su nekad bile ilahije, znači tretirale se kao vjerske pjesme. Šta je još interesantno? Interesantno je to da se ilahije i sevdalinke više ne izvode na klasičan način kako su se nekad izvodile. Najveći dio ljudi smatra ilahije, one koje čuje na veseljima, svadbama, kafanama itd. Sevdalinka nije takva pjesma, ona bi trebala da se izvodi potpuno drugačije. Ona je najpribližnija po izvođenju portugalskom ili argentinskom fadovu.